učesnicu koja će zasigurno da izazove veliku pažnju u realitiju. Zadruga poznajemo još iz realitija Parovi, a nju su novinari uhvatili na ljekarskom pregledu i tada su tek uočili da će ona biti i učesnica realitija Zadruga. U pitanju je Irma Sejranić, koja će zasigurno da u ovoj sezoni realitija Zadruga iznese neke stvari koje će biti više nego šokantne. Jednostavno, ona će pred milionskim auditorijumom navodno da iznese svoju ljubavnu aferu koju je imala sa Milanom Topalovićem, Topalkom, sa kojim je čak i snimila duetsku pjesmu. Prema pričama koje su kružile, njih dvoje su se navodno viđali tokom njihove saradnje 2018. godine, a Irma će, kako neki izvori govore, tu cijelu priču izneti upravo u popularnom realitiju Zadruga 5. U to vrijeme, dok su i bile te priče, Topalko je rekao: "Mi smo snimili duet 2018. godine, družili smo se, bili smo u istom društvu, na javnim mjestima, mnogo puta, ali nismo bili u emotivnoj vezi." Rekao je on tada i prokomentarisao u šaljivom maniru da ne vjeruje u ono što se priča, pa ljudi, gdje će ona onako mlada i lijepa da bude sa mnom ovako starim i nikakvim, šalio se Topalko.